17. po redu izdanje Svetosavskog futsal turnira u organizaciji kluba malog fudbala Obilić Prnjavor je završeno. Najuspješnija u kategoriji seniora bila je ekipa DM Montaža Brod, koja je rezultatom 9-2 u finalu ubjedljivo savladala ekipu Dvorac Bejić i Usora, inače osvajača nedavnog ponoćnog turnira u Brodu. Novčanu nagradu u iznosu od 5000 maraka pobjedniku je uručio načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš. Član pobjedničke ekipe, koji je i reprezentativac Bosne i Hercegovine u futsalu, Davor Arnautović, ističe kako je već nekoliko godina redovni učesnik ovog turnira i zahvaljuje organizatorima i načelniku opštine na gostoprimstvu i susretljivosti pri terminima odigravanja utakmica s obzirom da dolaze iz Bijeljine. To nama mnogo znači jer igramo dosta turnira u godini ili zimi. Arnautović je pohvalio organizaciju i za omogućavanje živog prenosa utakmica putem mikromreže i zahvalio medijima koji su ispratili turnir. Dodaje da je ovo posljednji zimski turnir koji je na zavidnom nivou uz veliki broj dobrih ekipa. Moram da istaknem par ekipa koje su stvarno u završnici, 4 ekipe su bile vrhunske, međutim mi smo opet pokazali svoju igru. Član organizacionog odbora turnira Igor Šarić naglašava kako se ovaj turnir održava unazad 25 godina, a već 17 godina ga organizuje klub malog fudbala Obilić. Turnir je organizovan u 4 kategorije, seniori, kadeti, veterani, a prvi put je u saradnji sa ženskim fudbalskim klubom Ljubić organizovani futsal turnir za žene, kaže Šarić, i dodaje da su učešće uzele 62 ekipe, dok je ukupni nagradni fond u svim kategorijama 10.000 maraka, a generalni pokrovitelj opština Prnjavor uz mnogobrojne druge sponzore kojima zahvaljuje na pomoći u organizaciji. Mnogo ljudi u Prnjavore pomoglo ovaj turnir, ali mi ćemo se naći neki način da im se zahvalimo za to, a posebno znači opštini Prnjavor koja je glavni pokrovitelj ovog turnira. Tako da što se tiče i te materijalne strane i te sportske strane, mi smo apsolutno zadovoljni i nadamo se da ćemo nastaviti tako u idućim godinama. Što se tiče ekipa, tu ima, vidjeli ste, reprezentativaca BiH i premijer igrača iz premijer lige, tako da smo zadovoljili sve kriterijume, igračke i sve ove ostale, sve u svemu mi smo prezadovoljni. U kategoriji kadeta prvo mjesto zauzela je ekipa fudbalskog kluba Ljubić Prnjavor, u kategoriji veterana prvo mjesto je ekipa Prijatelji, a na ranije završenom ženskom turniru najbolje su bile futsalerke ekipe Fortuna Živinice.